Odgovarajući na optužbe o najavljenoj kupovini skupocjednog službenog automobila, gradonačelnik Bijeljine Mićo Mičić najavio je da će pokušati da raskine ugovor o kupovini. Mediji su i objavili da je vrijednost automobila 106.000 maraka, ali bez PDV-a. Bijeljinski gradski odbor, pokret Uspješna Srpska, ocjenjuje da odluka gradonačelnika Miće Mičića da kupi novi automobil na teret stanovnika Semberije pokazuje njegovu neodgovornost i bahatost. Pokret Uspješna Srpska ne vidi ni jedan razlog da se odluka odmah ne poništi kada već gradonačelnik i sam kaže da je automobil skup. U Bijeljini je naša Spomenka Đurđević koja ima više informacija. Spomenka. Mičić je rekao da auto ne vredi 125 nego 106.000 i da je to prvi automobil koji namjerava kupiti za potrebe kabineta nakon svih godina mandata na čelu grada Bijeljina. O kritikama da se budžet ne puni planiranom dinamikom i da je u deficitu, Mišić poručuje da je budžet stabilan i da su u Bijeljini u toku veliki projekti kao što su kanalizacija i gasifikacija, te da se sredstva na vrijeme isplaćuju budžetskim korisnicima. Građani Bijeljine koji imaju bolesnu djecu smatraju da kupovina skupocjenih automobila nikome ne ide na čast. Novi automobil je potreba, a ne luksuz, poručuje gradonačelnik Bijeljine Mićo Mičić. Kaže da prvi put traži kupovinu novog automobila i da se trenutno vozi u terenskom vozilu. Mi praktično koristimo auto, ovaj terenac, vatrogasne jedinice, zato što nemamo drugo auto. Naravno da nije meni problem da se vozim i u manjem autu, ali s obzirom da su prethodna dva auta od prije 11 ili 15 godina bili Audi, mi smo tako i smatrali da je to normalno. To što je on izašao više od 100.000, 106.000 nije 125 kao što piše, 106.000 auto, nije problem. Ako pitate najugroženije stanovnike Bijeljine, njima je svaka marka važna. Kažu da je sramota da se smanjuje i ukida pomoć najugroženijim kategorijama stanovništva. Subvencije za stara lica i penzionere ne plaćaju doprinosi za zaposlene u opštinskim preduzećima, a da ima novca za funkcionersku limuzinu. Zar je moguće da nema za 135 djece da se ima za auto koje košta ne znam koliko 125.000 maraka? Strašno. Ja vozim svoje bolesno dijete, vozim na biciklu, ali nema veze, nek se oni voze u Audima, nek ide na njihovu dušu. Gradski odbor SNSD-a juče je pozvao gradonačelnika Mičića da poništi ugovor o kupovini Audija, a udruženje Restart, koje je počelo sa potpisivanjem peticije za ograničavanje budžeta za nabavku automobila u vladi Srpske, Mičiću su preko društvenih mreža poručili da ukoliko ne povuče odluku o kupovini skupocjenog automobila, može očekivati protest ispred svoje kancelarije. To što je taj auto skup, slažem se da je skup, ja ću pokušati da taj ugovor raskinem, da ne kupim taj auto. Mičić je demantovao glasine da mu je sin zaposlen u gradskoj upravi i da otvara luksuzni restoran u centru Bijeljine.